U subotu oko 22 sata, 27-godišnja S.O. izbola je svog supruga D.D. starog 30 godina u njihovom stanu u Boru. Kako se saznaje, ona je svog supruga izbola nožem u predelu grudi. On je hitno prebačen u bolnicu gdje mu se lekari bore za život. Zahvaljujući brzoj reakciji policije, ona je privedena i određena je zadržavanje do 48 sati, nakon čega će biti predata nadležnom tužilaštvu.